Noćna zlatna argan krema, namijenjena noćnoj njezi, zdrave i suhe kože, kao i kože sa borama. Dobro veče. U Dnevniku gledajte. Više desetina boraca i 4 policajca povrijeđeni u okršaju tokom protesta u Sarajevu. Mi smo dosta mirni prostor. Oni su nas napali. Teodor Meron, Karmel Agius i Dakun Liu isključeni iz sudskog vijeća drugostepenog postupka protiv Ratka Mladića zbog navodne pristrasnosti. Beogradski nevladin sektor predlaže razmjenu teritorija Kosova i Srbije uoči sastanka u Briselu predsjednici dvije zemlje podijeljenog mišljenja. Kosovski ministar Behdžet Pacoli uprkos nedolasku izdominirao sastancima u Banja Luci. Mi ga nismo zvali. Ako bilo ko demantuje, ja ću podnijeti ostavku. Sindikat doktora medicine i stomatologije u kantonu Sarajevo stupio u štrajk. Radit će se ono što je neophodno, da se ne bi ugrozio na zdravlje i život pacijenata. Desetine demobilisanih boraca i 4 policajca povrijeđeni su tokom današnjeg okršaja na protestima u Sarajevu. Do sukoba boraca i policije došlo je tokom u početku mirne protestne šetnje. Policija je upotrijebila i suzavac, a cijeli incident zabilježila je naša ekipa na terenu. Izvještaj donosi Belmina Čorbić. 5. septembar bio je zadnji rok koji su demobilisani borci dali predsjedavajućima oba doma federalnog parlamenta da zakažu sjednicu na kojoj bi se razgovaralo o usaglašavanju amandmana na zakon o demobilisanim borcima. Nakon što im se niko nije od nadležnih obratio, borci su se kratko okupili, a zatim krenuli u mirnu protestnu šetnju gradom. Mirni protesti ubrzo su se pretvorili u sukob. Tokom protestne šetnje demobilisanih boraca kroz centar grada došlo je do naguravanja sa policijom te je upotrebljen suzavac nekoliko puta. Demobilisani borci koji su bili izloženi tome ostali su ležati na ulici. To nije pošteno. Oni su došli svoje da pravo traže, a ne da se tučemo na ulici. Mi smo došli se mirnim prostorom. Oni su nas napali i ne znam što više da reku. Mi ćemo svoje glanjati do dalje. Mi smo ponovo danas se okupili ovdje i da pozovemo komplet javnost ove zemlje jednom da pokušamo zaustaviti ovu kriminalnu vlast, da pokušamo zaustaviti ovu fašističku vlast, da pokušamo zaustaviti ovu nacističku vlast, da se jednom dignemo, ne samo mi vojska, nikom nije dobro ovdje. Prema još uvijek neslužbenim informacijama povrijeđeno je 50 demobilisanih boraca, a neki su i privedeni. Među povrijeđenim su i 4 policajca. Mi smo samo radili mirne proteste, znači oni su prvi izazvali incident, znači počeli su da špricaju znači, masu znači, sa suzavcima, sa nekim bojnim otrovima, da udaraju sa palicama. Onda su borci malo krenuli ispoj sukob, znači sve u svemu, znači mi tražimo samo da nam se vrate naši borci, znači mirne proteste. Ne pravimo ni niku silu. Borci su prije 10 dana upozorili nadležne da će ovakve scene uslijediti ukoliko se ne zakaže sjednica sa već odavno poznatim zahtjevima. Mene je više stid dole s ovim svojim radima ovdje. Nažalost, smatram i mislim danas skup da će biti centralni skup sve ili ništa. Ali ne prijetimo to, nego moramo da ovako radimo. Nakon blokade grada situacija se smirila. Demobilisani borci vratili su se na lokaciju odakle su i krenuli, gdje će ostati sve dok se ne zakaže hitna sjednica oba doma federalnog parlamenta na kojoj bi se trebali usaglasiti amandmani na zakon o pravima demobilisanih boraca. Tačnije, 3 zahtjeva od kojih neće odustati, a to su javna objava boračkog registra, ukidanje finansiranja boračkih udruženja te borački dodatak. Vlasti u federaciji imaju rok još sutra, nakon čega će upozoravaju borci uslijediti i rezervni plan. 20 godina mi gladujemo!
Mehanizam za međunarodne tribunale prihvatio je zahtjev odbrane Ratka Mladića za izuzeće sudija Teodora Merona, Karmela Agiusa i Dakuna Lija iz drugostepenog postupka. Sudija Jean-Claude Antonetti je u svojoj odluci naveo da trojica sudija djeluju pristrasno s obzirom na to da su u ranijim predmetima u Hagu donosili određene zaključke koji se tiču Mladića. Tribunal je bivšeg komandanta glavnog štaba vojske RS-a prošle godine osudio na doživotni zatvor. Mladić je proglašen krivim za genocid u Srebrenici, progone Bošnjaka i Hrvata, teroriziranje stanovništva Sarajeva te uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Konačna presuda očekuje se naredne sedmice. A od početka naredne godine rad nosioca pravosudnih funkcija u Bosni i Hercegovini bit će ocjenjivan samo na osnovu kvaliteta rada. Do kraja septembra, kada će se održati naredna sjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, bit će sačinjen jedinstven dokument koji će sadržavati osnovne kriterije za ocjenu rada predsjednika sudova, sudija i tužilaca. Kako je ocjenjeno, novi dokument bit će sačinjen u skladu s europskim standardima i bit će korak naprijed u poboljšanju rada BH pravosuđa. Stalna komisija za pravosudnu upravu će sačiniti dokument o ocjenjivanju sudija i predsjednika sudova i šefova odjeljenja u sudovima Bosne i Hercegovine, onako kako je to isto tako predviđeno u inicijativi Zakona o Visokom sudskom tužilačkom vijeću. S jedne strane, dakle, imat ćemo dokumente koji će moći biti u primjeni već od naredne godine i gdje je osnovna promjena to da kvalitet rada sudija, odnosno tužilaca, i kvalitet rada predsjednika sudova i glavnih tužilaca će biti osnovni kriteriji za njihovo ocjenjivanje, što predstavlja korak naprijed i usklađivanje naših pravosuđa sa evropskim standardima. Smanjen je broj migranata koji su u Bosnu i Hercegovinu u velikim grupama ulazili od početka godine, a državna granica pod većom je kontrolom. Potvrdio je ovo danas ministar sigurnosti Dragan Mektić nakon zasjedanja operativnog štaba. Tokom današnjeg obraćanja ponovio je da migrantska kriza nije problem Bosne i Hercegovine. To dobijamo odozdo od nekud iz centralne Afrike i Azije, pa preko zemalja Europske unije, Grčke i Bugarske ovdje, i da oni i dalje odavde žele da idu u Europsku uniju i da je ovo zapravo problem Europske unije, a da smo mi na neki način žrtva čitave jedne ove neorganizovanosti i nesposobnosti Europske unije da spriječi ovakav jedan proces. Sindikat doktora medicine i stomatologije u kantonu Sarajevo stupio je jutros u štrajk. U sindikatu kažu da će zdravstvene ustanove u narednom periodu primati samo hitne slučajeve, odnosno vitalno ugrožene pacijente. Svoj čin opravdavaju vladinim nepoštivanjem kolektivnog ugovora. Zbog nelegalnog štrajka, kako ističu u Ministarstvu zdravstva kantona Sarajevo, ispaštaju samo građani. Klinikama i radnicima nije stigla zvanična obavijest o štrajku, te su ljekari savjesno obavljali svoj posao. U čekaonicama domova zdravlja brojni pacijenti na kontrolnim pregledima. Čekam na red, bit ćemo primljeni u vrlo kratkom vremenu. Ja ne vidim nikakvu pometnju u tom štrajku. Su oni humani, ne osjetimo nikakav nedostatak. Tako. Nismo ništa osjetili, primaju ljudi normalno. Ipak u sindikatu doktora medicine kažu da će u zdravstvene ustanove u narednom periodu biti primani samo hitni slučajevi, odnosno vitalno ugroženi pacijenti. Radit će se ono što je neophodno, da se ne bi ugrozio na zdravlje i život pacijenata, a ujedno da se ne bi ugrozila ni imovina poslodavca, odnosno javne ustanove Dom zdravlja kantona. Da je štrajk nelegalan, kažu u Ministarstvu zdravlja kantona Sarajevo, te upozoravaju da zbog takvih poteza mogu ispaštati samo pacijenti. Ministrica podržava od samog početka ljekare i sve druge radnike u zdravstvu sa željom da se plate uposlenika u zdravstvu povećaju, sa tim da se poboljša i kvalitet zdravstvene usluge, odnosno da građani imaju kvalitetnu i pravovremenu zdravstvenu zaštitu. Na ovakav nelegalan način zakazivanja štrajka od strane sindikata doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo, ministrica je stava da ispaštaju samo građani kantona Sarajevo.
Svoje postupke u sindikatu opravdavaju vladinim nepoštivanjem kolektivnog ugovora iz novembra 2017. godine. Dogovoreno je da sindikat svaka tri mjeseca treba održavati pregovore sa vladom kantona Sarajevo, a radi procjene povećanja koeficijenta. Potpisana je dinamika, znači povećanja koeficijenata za doktore, to jeste pregovori koji će se sukcesivno u tromjesečnim periodima sa vladom i ministarstvom zdravstva dešavati. U kantonu Sarajevo štrajkuju uposleni u općoj bolnici Abdulah Nakaš, domovima zdravlja, Zavodu za sportsku medicinu, Zavodu za medicinu rada, Zavodu za zdravstvenu zaštitu žena i materinstva, kažu u sindikatu. Ukoliko štrajkačke mjere ne urode plodom, ljekari medicine i stomatologije kažu da će izaći i na proteste. Uoči nove runde dijaloga između Kosova i Srbije koji će se održati u petak u Briselu, kosovski predsjednik Hašim Tači poručio je da neće biti prekrajanja granica niti podjele zemlje kao ni Republike Srpske na Kosovu. Prema njegovim riječima, zajednica srpskih općina neće imati nikakve izvršne ovlasti. Sve je manje jasan razvoj daljnjih događaja i pregovora, posebno nakon izjave srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića, koji tvrdi da Priština neće da govori o suštinskim stvarima. Sa predstavnicima nekoliko desetina nevladinih organizacija te novinarima u Prištini razgovarao je Tači više od sat vremena, te detaljno obrazložio šta se dobija rješenjem za Kosovo. Korekcija granica ne znači podjelu Kosova. Nećemo imati Republiku Srpsku unutar Kosova. Nikada sa Srbijom nećemo razgovarati o jezeru Gazivode. Ima glasova da korekcija granica znači otvaranje novog sukoba. U suštini je suprotno. Korekcija granica podrazumijeva korekciju jedne nepravde. Najavio je da će se stanovništvo Kosova na kraju pregovaračkog procesa referendumom izjasniti o tome podržava li dogovor sa Srbijom ili ne. Ovo je historijska prilika. Do proljeća naredne godine prije izbora za Evropski parlament imamo šansu da se dogovorimo. Ako tu priliku propustimo, onda ćemo se suočiti sa decenijama zaostajanja. U oči sastanka u Briselu, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić ocjenjuje da predstavnici Prištine neće da razgovaraju ni o jednom pitanju od suštinskog značaja. Razgraničenje Srbije i Kosova je pitanje koje treba da riješe Priština i Beograd, smatra šef srbijanske diplomatije. Zato što smatram da su to veoma licemerni stavovi, zato što kad je neko priznao Kosovo, kada je prvo porušio granice Srbije, licemerno je da priča o tome da treba čuvati granice Kosova. Za razliku od Dačićevog mišljenja, Centar za euroatlantske studije, nevladina organizacija sa sjedištem u Beogradu, predlaže da se pod okriljem Zapada organiziraju pregovori o korekciji granice između Srbije i Kosova. U dokumentu koji su objavili, razmjena teritorija bi manje više išla duž sadašnje četiri opštine na sjeveru Kosova: Sjeverna Mitrovica, Zvečani, Zubin Potok i Leposavići, a naseljene pretežno srpskim stanovništvom. O granici Kosovo-Srbija govorilo se danas i u Banja Luci tokom neformalnog sastanka ministara vanjskih poslova zemalja članica procesa za saradnju u jugoistočnoj Evropi. Moto BH predsjedavanja je bolja povezanost za bolji život. Najviše pažnje bilo je posvećeno infrastrukturnoj i digitalnoj povezanosti. Na sastanku su učestvovali šefovi diplomatije Hrvatske, Srbije i Crne Gore, te zamjenici ministara učesnica procesa, predstavnici Evropske unije i Vijeća za regionalnu saradnju. Apelovano je da se ne radi ništa što bi moglo komplikovati razgovore Beograda i Prištine. Sav fokus regionalnim razgovorima Beograda i Prištine. I moj apel je da ne radimo ništa što bi te razgovore komplikovalo. Da ne govorimo i ne radimo ništa što bi razgovore komplikovalo i iskreno se nadam da će doći do dogovora. Dogovor Beograda i Prištine, konačan dogovor koji bi bio prihvatljiv za obe strane, je nešto što bi bila ogromna relaksacija ne samo za region nego za Evropu. A iako je kosovski ministar Behzhet Pacoli otkazao učešće na neformalnom sastanku šefova diplomatija zemalja članica procesa za saradnju u jugoistočnoj Evropi, on je ipak izdominirao današnjim sastancima u Banja Luci. Predstavnici državne i entitetske vlasti iz Republike Srpske ponovili su kako su zadovoljni što se Pacoli nije pojavio. Podsjetimo, šef kosovske diplomatije odbio je doći u Banja Luku zbog prijetnji Milorada Dodika, a za kojeg je Pacoli rekao da su stari poznanici. Ono što se smatra diplomatskim skandalom u demokratskim zemljama u Bosni i Hercegovini je prilika za dokazivanje, u slučaju Pacoli, koji je veći Srbin, nakon što je predsjednik manjeg BH entiteta za kosovskog ministra rekao da je nepoželjan u Banja Luci, zadovoljstvo zbog njegovog nedolaska danas je izrazio i član državnog predsjedništva. Učesnici procesa saradnje
su definisane 2014. godine saglasnošću svih. U okviru toga je i Priština. I zemlja domaćin mora pozvati sve učesnike, ne može ona biti ta koja neće pozvati. To što su gospodin, dva poznanika, očito poznanika, gospodin Dodik i gospodin Pacoli napravili od ovoga spektakl, pravo da vam kažem, meni to ni ne smeta. Ja sam zadovoljan što nije došao u Banja Luku. Šef BH diplomatije Igor Crnadak tvrdi da je Beograd dao saglasnost za dolazak Pacolija kao kosovskog ministra, pravdajući se time pred napadima entitetske vlasti. Međutim, srbijanski ministar vanjskih poslova demantirao je umješanost Beograda. To pitanje gdje će biti taj sastanak, kako će se on organizovati, to nije pitanje o kojem je neko sa nama razgovarao, niti smo se mi mešali u tako nešto. Svu istinu i ovo sad što ću vam reći, ako bilo ko demantuje, ja ću podnijeti ostavku. Beograd i Priština imaju sporazum o regionalnoj zastupljenosti, o regionalnom učestvovanju na regionalnim događajima. I takav status. I ono što je zanimljivo, nadam se da ćete ovo prenijeti svi, da Kosovo učestvuje u okviru SECEP-a, glasali su i tu odluku donijeli ljudi iz SNSD-a. Predsjednik BH entiteta Republika Srpska Milorad Dodik još jednom je kazao da je Pacoli nepoželjna osoba u tom dijelu Bosne i Hercegovine. Mi ga nismo zvali, nismo ni pitani. On je neprijatelj srpskog naroda. Može da priča što god hoće o tome kako, ali mi je drago što je odustao, jer zna da ovdje postoji snažna volja da ga neugodno dočeka. Dok iza cijele priče pozicije i opozicije u RS-u ubiru političke poene, ostaje činjenica da su učesnici procesa za saradnju definisani 2014. godine, a u okviru njega je i Priština. Naša zemlja kao domaćin dužna je pozvati sve učesnike, a umjesto izvinjenja domaćini izražavaju zadovoljstvo zbog nedolaska ministra vanjskih poslova Kosova. Na sinoćnjoj unutarstranačkoj tribini SBB-a u Starom gradu članovima i simpatizerima ove stranke obratio se akademik Muhamed Filipović. On je pružio snažnu podršku kandidaturi Fahrudina Radončića za člana predsjedništva iz reda bošnjačkog naroda. Mi se danas nalazimo pred velikom odlukom. Ili ćemo biti slobodni da živimo u svojoj zemlji kao autentičan narod i da njeni građani budu jednaki na svakom pedlju zemlje, ili nas neće ni biti. Država se nalazi pred propašću i ako ne dođe do radikalnih promjena, prije svega u načinu mišljenja, ponašanja i djelovanja, od nas neće biti ništa, rekao je pored ostalog akademik Filipović. A predsjedništvo Saveza za bolju budućnost danas je verificiralo odluku da će predizborna kampanja SBB-a početi 7. septembra velikim skupom u Srebrenici. Odlučeno je i da će završni spektakularni skup SBB-a biti održan 5. oktobra u velikoj dvorani centra Skenderija u Sarajevu, koja može primiti 10.000 ljudi. Također, predsjedništvo SBB-a usvojilo je izborne slogane stranke. U predsjedničku i stranačku kampanju kreću sa sloganima Biraj moćnu BiH, život za BiH, ekonomija, a ne dinastija, za Evropu nas je više i sve za državu. Ukupno 192 osobe bit će angažirane kod 7 različitih poslodavaca za zapošljavanje ili obuku u kantonu Sarajevo. Ugovori su potpisani danas, a za ove programe zapošljavanja bit će izdvojeno 1.352.000 maraka. Prvi program predviđen ugovorom tiče se samo zapošljavanja 92 osobe sa evidencije nezaposlenih do 35 godina. On će pokrenuti svoju djelatnost, tu je sufinansiranje 12 mjeseci po 600 maraka i prvi mjesec je avans na 1800 maraka za troškove prilikom registracije. Drugi program je osmišljen u saradnji sa resornim federalnim ministarstvom u kome su poslodavci iskazali potrebe kroz obuku uz rad. Priliku će dobiti 100 osoba koji će proći obuku i zaposliti se kod krajnjeg poslodavca, što je, kako je istaknuto, glavni cilj jer je realni sektor glavni pokretač u kantonu Sarajevo. Ovim programom će osobe biti zaposlene 12 mjeseci. Sami znamo da u realnom sektoru svaki poslodavac traži radnika koji želi da radi i koji je spreman da uči. Znači, realnom sektoru treba radnik koji će odgovoriti poslovima i zadacima i mi
što gledamo da osobe koje su evidencije damo maksimum da prođu obuku koju poslodavac mora da odradi. Nama je odobreno 20 uposlenika koji će raditi 6 mjeseci i to su uglavnom određena zanimanja koja su, da kažem, uvijek aktualna u radu. To su radna mjesta koja će pomoći našim svakodnevnim aktivnostima, poslovima javne higijene, čistoće. Nekoliko ljudi će biti angažovani sigurno u građevinskom sektoru. Ovdje smo dobru kombinaciju napravili iz prostog razloga što imamo zapošljavanje u realnom sektoru i što imamo i samozapošljavanje ljudi, znači da iznesu svoje ideje i da im omogućimo ostvarenje, damo jednu stimulaciju da nastave taj posao da rade. U međuvremenu najavljena su još 3 javna poziva, čiji je cilj zapošljavanje 280 osoba. Uradili smo jednu mjeru za boračku populaciju, odnosno za zapošljavanje boračkih populacija. Imaćemo opet standardno radimo pripravnike od visoke, srednje i više stručne spreme i trgovac pojedinac. Ove aktivnosti će se, kako je istaknuto, nastaviti kroz druga resorna ministarstva, a intenzivno se radi na efektivnom zapošljavanju mladih osoba. Najmanje 10 ljudi je poginulo, a stotine povrijeđeno nakon što je tajfun Džebi poharao Japan. Glavni aerodromi i dalje su zatvoreni, a više od 1 milijun ljudi ostalo je bez struje. Iako je oluja oslabjela, ljude se i dalje poziva na oprez zbog klizišta i poplava. Džebi je kratko vrijeme bio super tajfun i najsnažnija oluja koja je u posljednjih 25 godina pogodila Japan. To je posljednja od vremenskih nepogoda koje su ovog ljeta pogodile tu zemlju nakon snažnih kiša, klizišta, poplava i toplava. Toplotnog vala koji je odnio stotine života. Tajfun Džebi nosio je krovove sa zgrada, prevrtao vozila, rušio energetske stubove, a tanker od 2700 tona bacio na most. Među 10 poginulih osoba je i muškarac u 70. godinama koji je bačen na tlo iz svog stana u Osaki. Policija je objavila kako je još 5 osoba u Osaki poginulo nakon što su ih pogodili leteći objekti ili pri padu iz stanova. Vjetar je toliko puhao da se kran prepolovio, a njegov vrh je udario u stan pored i nastavio se vrtiti u zraku. Bilo je zastrašujuće. Nakon što je poharala Japan, oluja je oslabila, međutim vlasti i dalje pozivaju sve stanovnike na oprez. Premijer Shinzo Abe naglasio je da je tajfun izazvao ozbiljnu štetu te obećao uložiti maksimalne napore za poboljšanje situacije i popravku infrastrukture. Oko 3000 ljudi provelo je noć na aerodromu u Osaki gdje su otkazane desetine letova. Pored odgođenih letova, vožnje trajektom i vozom također su otkazane. Obavijestili su nas da su sve vožnje otkazane. Pokušala sam se vratiti u Tokiju, a sada ne znam šta da radim. Tajfun Džebi s vjetrovima jačine i do 220 km na sat kretao se od jugozapada ka sjeveru Japana, usput slabeći. Bio je klasifikovan u kategoriji veoma snažnih tajfuna koji veoma rijetko direktno pogađaju Japan i prvi je koji je zahvatio kopno od 1993. godine. PH Telekom i Miralem Pjanić finansirat će rad 2 apartmana roditeljske kuće u Sarajevu u naredne 3 godine. Donatori su odabrali apartmane pod nazivima Visi baba i kućica u znak novog rađanja i brige za djecu oboljelu od raka. Istaknuvši nadu da će ovakvim projektom podići svijest javnosti, budući da ovo pitanje nije sistematski uređeno, BH nogometni reprezentativac Miralem Pjanić kazao je kako će podržati ovakvu priču i u budućnosti. Naša djeca su sigurno budućnost cijele države. Ja sam sam roditelj jednog malog Edina i ova priča je me odmah pogodila i sigurno da ću biti tu u budućnost, podržavati ovaj veliki projekat i svim vam želim da čestitam na ovakvoj inicijativi i roditeljima da budu jaki, pošto za mene su oni sigurno veliki heroji. Kao društveno odgovorna kompanija BH Telekom godinama pruža podršku djeci oboljeloj od raka. Današnjim događajem obilježili su godišnjicu te kompanije kao i suradnje sa udruženjem i roditeljskom kućom. Odlučili smo prošle godine da dan BH Telekom obilježimo ovdje u ovoj roditeljskoj kući sa ovim najhrabrijim, najsnažnijim ljudima među nama, ovoj djeci koja su zaista heroji i kojoj evo treba i ova vrsta pažnje, kojoj treba i podrška i mislim da
da i sugerisat ću svaki, da nastavimo sa ovakvim projektima, sa ovakvim načinom obilježavanja. Reprezentativac Miralem Pjanić i kompanija BH Telekom će pokrivati troškove dva apartmana u roditeljskoj kući na jezeru, gdje za vrijeme liječenja boravi djeca oboljela od malignih oboljenja zajedno sa članovima uže porodice. U roditeljskoj kući imamo 10 apartmana, 7 apartmana imamo obezbijeđene pokrovitelje, ostalo još 3 apartmana. Međutim, ta 3 apartmana su također rezervisana, tako da humanost i plementost naših kompanija i naših ljudi dovoljno pokazuje. Trenutno u roditeljskoj kući boravi 4 djeci. Od otvaranja kuće 2016. godine u njoj je boravilo oko 120 porodica. Dnevnik je završen, slijedi pregled aktuelnosti iz sporta. Ugodno večer.